Godine 1949. u jeku krize infobiroa Vojvođanska ravnica je izložena propagandnim talasima susedne Mađarske i Rumunije, koje su u tom sukobu na suprotnoj strani od Jugoslavije. Stoga tadašnje vlasti osnivaju Radio Novi Sad da emituje program na 5 jezika. Srpsko-hrvatskom, mađarskom, slovačkom, rusinskom i rumunskom. Nakon 7 decenija ovaj radio emituje program na 16 jezika koji se plasira kroz više programa i platformi. To je, znate, i sami podvig za sebe, bez obzira da li u pitanju jedan jezik ili 16 jezika na koliko se proizvodi i distribuira program radio televizije Vojvodine. Znači, to je ono bogatstvo po kom smo specifični ne samo u Srbiji, nego i van granica našeg regiona i Evrope i širom, slobodno da kažem. Radio Novi Sad je bila zvezda vodilja za sve lokalne radiostanice koje su nastajale kasnijih godina u Vojvodini, naročito za one koje emituju program na više jezika. Tako naše dve kuće sarađuju više od pola veka. Na čelu redakcije na slovačkom jeziku je staropazovčanin Martin Prebuđila. Da će biti podmlađeni kadrovi, što je jako bitno, da će biti razvijena dopisnička mreža i to što je također dosta bitno i značajno za našu redakciju je produbljena saradnja sa Radio Slovačke. Konferenciji za novinare povodom početka obeležavanja važnog jubileja ove kuće prisustvovao je i Jaroslav Reznik, direktor Slovačke radiotelevizije. To nije spolupraca u oblasti. To nije samo saradnja u okviru televizije, nego i saradnja u okviru radija. Mi smo ponudili 245 epizoda serijala koji se tiču folklorne tradicije Slovaka u Vojvodini. Zapravo ovu seriju hoćemo da ponudimo RTV-u da slobodno emituju. Radio Novi Sad se na jesen seli u novu zgradu, čime počinje nova era u istoriji radija i televizije pokrajinskog javnog servisa.